Dan okupljanje pred početak priprema za nastup na evropskom prvenstvu, prvo i ono najvažnije, u kakvom su stanju reprezentativci, jesu li svi zdravi i spremni, jesu li se svi odazvali? Pa evo, ja očekujem, naravno, evo, imamo još pola sata do dolaska svih igrača, očekujem da će na okupljanje doći svi igrači, osim Nurića, koji ima tu, bio je Persan, znači on još nije spreman. Vidjet ćemo u ovom drugom dijelu fazi kupljima u januaru kako to izgleda sa njima. Za ostale igrače očekujem, znači jedina nedostatak će nam biti ovi igrači koji igraju u Bundesligu, to su Perić i naš Benjamin Burić. Oni završavaju, znači imaju još dva kola, 26-29, tako da će se oni produžiti u ovoj drugoj fazi. Ovo ostalo bi trebalo da bude u redu, evo počinjemo danas sa ovim sastankom, odnosno treningom, posle toga sutra na treći ćemo igrati jednu utakmicu sa selekcijom Saudijske Arabije u jednom možda mješovitom sastavu, želimo da vidimo neke igrače koji su imali dobro kažu, da oni to odavljaju. 29. decembar sam planirao da naša selekcija odigra jednu utakmicu da nazovemo sa reprezentacijom Lige ili kako da nazovemo A selekcija protiv B selekcije, to je isto ovdje predviđeno da bude i naravno posle toga 2. januara nam slijede za Poreč, odnosno ovaj turnir u Hrvatskoj i poslije ovih utakmica sa Hrvatskom i Katarom očekuje nas odlazak za kuću. Kada možemo očekivati da će se skratiti, da ćete skratiti spisak, znamo da na spisku 28 igrača, 16, ako se ne varam, imate pravo voditi prvišću. 18 igrača ide na evropsko prvenstvo, spisak od 28 je skraćen na 24 već, znači 24 igrača su na spisku, znači bit će 22 igrača ovdje zbog nedostatka Bundeslige i tu i Nuć koji je povrijeđen, znači 21 igrač je momentalno sada i to će igrači biti do, do odlaska na evropsko, a vidjet ćemo koje je ti 18 koji će da biti. Ono najvažnije, kako ste zadovoljni trenutnom formom reprezentativaca? Pretpostavljam, pratili ste naravno igre, većina ih dolaze spremna s te strane. Koliko je to za vas bitno da su oni, da su oni spremni, da su u formi, da igraju za svoje klubove? Pa veoma je važno, znači ovo što je cilj ovdje u reprezentaciji, da imamo igrače koji imaju minutažu u svojim klubovima gdje jesu. Mislim da i ovaj prvi dio priprema već u dogovoru sa našim profesorom Borisom Žukom, kondicionim trenerom, ipak ćemo ovaj prvi dio priprema isto da iskoristimo, da kažemo, na, na to jednoj fizičkoj spremi gdje će on da ima svaki dan, svaki trening, nekih 30 do 40 minuta rada sa momcima, a ovaj drugi, da kažemo, dio sat i po, odnosno 3 sata dnevno rukometa, tako da mislim da ćemo u tom segmentu mogu biti zadovoljni i naravno što mi je najvažnije očekuje opet da i ovaj kontinuitet da nisu podrijeđeni da to zadržimo do kraja ovih priprema i onda Bože moj vidjet ćemo ti 18 koji će putuju i to je to. Izuzetno teška i zahtjevna grupa na evropskom prvenstvu nas očekuje, nisu velika očekivanja, ali evo kako su neki realni dometi, da li je realno domaći se nekog boda na evropskom prvenstvu? No dobro, nama je, znači, svaki osvojen bod na evropskom prvenstvu znači nam mnogo iz tog razloga, zato što nas u junu očekuje ovaj baraž za svjetsko prvenstvo večer, a grupu ćemo znati poslije odigravanja evropskog prvenstva. Sa nekih 2 boda, mogu da kažem ovako, mi imamo ušli, da kažem, u baražu, bili možda sa selekcijama koje već igraju kvalifikacije sada u oktobru, januaru mjesecu za svjetsko prvenstvo selekcije poput Italije, Turske, Grčke, Izraela, Finske, ne znam koga već. Znači, to nam možda bili mogući protivnici. Sa neosvajanjem bodova na evropskom, onda nam dolaze selekcije sa evropskog prvenstva s kim ili baraža. Znači, veoma je važno i ti neki bodovi, naravno da ćemo da uradimo sve što budemo mogli, znamo da smo u jednoj veoma jakoj grupi, da gledamo pozitivno, evo, ne igramo svaki put sa evropskim, svjetskim, olimpijskim prvacima, ne igramo svaki put sa viceprvacima Evrope i svijeta, šta već, evo i ovoga Portugala koji je u jednoj ogromnoj ekspanziji, tako da, Bože moj, mi ćemo da krenut ćemo s opet prema sebi, prema ovim stvarima što mi želimo da uradimo, evo tu, zato imamo neki, da ne kažem, 15, 16, 17 dana, vidjet ćemo koliko ćemo moći, a naravno, ja čisto sumnjam da ta volja i želja neće sigurno izostati u strani naših igrača,
rezultatski, Bože moj, vidjet ćemo kako to izgleda. I za kraj, kakve su posljednje informacije kada u pitanju financijska situacija, hoće li biti obezbjeđena sredstva za odlazak na Evropsku prvenstvo? Pa evo, da kažemo, evo, daleko smo stigli, evo, okupili smo se, a ostalo vidjet ćemo kako izgleda do nove godine, mislim, nadam se da do nove godine neke stvari isto u tom dijelu da će se poklopiti. Ne mogu sa sigurnošću ništa da kažem, ali Bože moj, evo ovaj prvi dio, ova prva faza, znači, evo, okupili smo se, možemo, okrenut ćemo se u ovom sportskom dijelu, ovim stvarima više zatvaramo, da kažemo, stavljamo drugi koš, zatvaramo priču, pričamo o tim stvarima, šta nas očekuje na terenu, treningu, o ovim stvarima nećemo ja mnogo više da govorim. To je to, ne znam, kolega, puno imaš neko pitanje. Hvala vam puno i puno sreće, pratit ćemo i dalje reakciju.